pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Visina 250 parametara, 2, visina 1,5. Daljina 10. Lanciraj! Prvo lanciraj! Sve do proleća 1998. godine stanje na Kosovu i Metohiji bilo je mirno. Državno rukovodstvo Republike Srbije poziva Ibrahima Rugovu, vođu kosmetskih Šiptara, radi dogovora o političkom rešavanju statusa šiptarske nacionalne manjine u okviru Srbije po najvišim evropskim i svetskim standardima. Kada su stvoreni izgledi za uspešne pregovore, po nagovoru i pod okriljem zapadnih moćnika, Ibrahim Rugova odustaje od pregovora. Umjesto toga, na Kosovu i Metohiji se formira teroristička organizacija, takozvana Oslobodilačka vojska Kosova. U periodu od 1. januara 1998. do 10. juna 1999. pripadnici takozvane Oslobodilačke vojske Kosova izvode 2896 terorističkih napada, 1071 napad na građane, 1642 napada na pripadnike i objekte Ministarstva unutrašnjih poslova i 573 napada na pripadnike Vojske Jugoslavije. Aktiviranje takozvane Oslobodilačke vojske Kosova za Sjedinjene Američke Države ima cilj da se povećanjem nasilja i terorizma pažnja vodećih svetskih sila prebaci sa Dejtona na južnu srpsku pokrajinu i stvore pretpostavke za političku i vojnu intervenciju Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a protiv Srbije i Savezne Republike Jugoslavije. Vojska Jugoslavije i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, suočeni sa širenjem terorizma u zemlji, u skladu sa ustavnom obavezom i zakonskim ovlašćenjima, preduzimaju akcije radi uspostavljanja reda i mira u pokrajini, odnosno zaštite života i imovine svih građana Kosova i Metohije. Ove mere uticajni centri moći kvalifikuju kao teror nad Šiptarima. Zbog zaoštravanja situacije na Kosmetu u rešavanju krize angažuju se Ujedinjene nacije. U toku 1998. godine usvajaju se 3 rezolucije kojima Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija pokušava da zaustavi eskalaciju sukoba izazvanog separatističkim težnjama šiptarskog rukovodstva. Istovremeno, najviši državni organi Srbije i Savezne Republike Jugoslavije pokušavaju da situaciju na Kosovu i Metohiji reše na miran način, direktnim pregovorima između Vlade Republike Srbije i predstavnika nacionalnih manjina. Radi toga se formuliše nacrt sporazuma od 11 tačaka, koji je Vlada Republike Srbije prihvatila 13. oktobra 1998. godine. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija rezolucijom 1203 pozdravlja sporazum između Savezne Republike Jugoslavije i OEBS-a o prihvatanju verifikacione misije koja će nadgledati sprovođenje zahteva međunarodne zajednice o mirnom rešavanju kosmetskog pitanja. Na osnovu tog sporazuma, na Kosmet se upućuje 2000 nenaoružanih članova verifikacione misije OEBS-a sa striktno preciziranim ovlašćenjima i zadacima. Teror takozvane Oslobodilačke vojske Kosova nad srpskim narodom se nastavlja. Vlada Republike Srbije šalje na Kosmet multinacionalnu delegaciju sa potpredsjednikom vlade profesorom dr. Ratkom Markovićem na čelu da razgovara o uspostavljanju visokog stepena autonomije pokrajine u okviru Republike Srbije. Međutim, predstavnici vodećih šiptarskih stranaka, po nagovoru svojih mentora sa zapada, odbijaju da učestvuju u tim pregovorima. U isto vreme, u Makedoniji Christopher Hill počinje odvojeni rad na izradi predloga za rešenje budućeg statusa Kosova i Metohije. Upravo ta okolnost nagoveštava da će Sjedinjene Američke Države, mimo Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pokušati da nametnu rešenje primjenom sile. Uporedo sa političkim, NATO preduzima i vojne pripreme. Već 29. januara 1999. godine, na sastanku kontakt grupe u Londonu, pokrenuta je inicijativa za dovođenje NATO snaga na Kosmet. NATO planira vazduhoplovne
i eventualno kopnene operacije i usaglašava listu budućih ciljeva na čitavoj teritoriji Savezne Republike Jugoslavije. U okviru redovnih priprema za suprotstavljanje bilo kom obliku ugrožavanja bezbednosti Savezne Republike Jugoslavije izvršene su procene mogućnosti i modaliteta agresije i na osnovu toga izrađeni modeli verovatne agresije. Neprekidno se prate stanje i aktivnosti potencijalnih agresora, proučavaju se iskustva iz lokalnih ratova i ugrađuju u procese osposobljavanja i opremanja vojske Jugoslavije. Nastavlja se sa političkim pritiscima. Počinju pregovori u Rambujevu. Delegacija šiptarskih separatista, posle dodatnih ubeđivanja, jedva pristaje da dođe na pregovore. Kontakt grupa utvrđuje 10 principa za vođenje pregovora između srpske i šiptarske strane. Ti principi znače garanciju široke autonomije Kosovu i Metohiji, uz istovremenu potvrdu teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije i Jugoslavije. Delegacija Vlade Republike Srbije, iako u svemu nije bila zadovoljna, prihvata 10 principa kontakt grupe i izražava spremnost da prihvati i sporazum koji bi proistekao iz tih principa. Uz podršku vodećih zapadnih država, na čelo šiptarske delegacije dolazi Hašim Tači. Činjenica je da se tokom pregovora dve delegacije nisu nijednom srele. Tako se razgovori pretvaraju u pregovore između Jugoslavije i Sjedinjenih Američkih Država. Šiptarska strana odbija da prihvati sporazum zasnovan na principima kontakt grupe. U Rambuje 21. februara dolazi državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država Madeleine Albright. Ako pregovori propadnu zato što Srbi odbiju, bombardovat ćemo ih. Ako pregovori propadnu zbog Albanaca, nećemo moći da ih dalje podržavamo. Posle trodnevnih pregovora, američka diplomatija ultimativno predlaže novi projekat sporazuma, dijametralno suprotan od predloga kontakt grupe, koji naša državna delegacija nije mogla da prihvati. Pregovori se prekidaju 23. februara 1999. i nastavak se zakazuje za 15. mart u Parizu. U međuvremenu slede nove pretnje, pritisci i ucene da Jugoslavija prihvati vojni deo sporazuma, koji predviđa da NATO trupe imaju pravo neograničenog kretanja na teritoriji čitave Jugoslavije, uključujući i vazdušni prostor i teritorijalne vode, da NATO osoblje može da organizuje i uspostavlja baze na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije po svom nahođenju, da Jugoslavija treba da obezbedi besplatno korišćenje objekata i usluga neophodnih za raspoređivanje, dejstvovanje i podršku snaga NATO-a, da za NATO osoblje važe zakoni Savezne Republike Jugoslavije, Srbije i Kosova ukoliko nisu suprotni njihovim zadacima i da se posle 3 godine na Kosovu i Metohiji organizuje referendum na kojem će se stanovnici izjasniti o budućem statusu Kosova. Takve zahteve naša državna delegacija ne može da prihvati, jer znače stanje gore od okupacije. Pregovori u Parizu okončani su neuspešno. Sjedinjene Američke Države i NATO pakt konačno su dobili izgovor za oružanu agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. U političkim i vojnim strukturama NATO-a počele su završne i dugo planirane pripreme. Osnovni ciljevi ranije brižljivo isplanirane NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju su rušenje postojećeg međunarodnog pravnog poretka i inauguracija novog, okupacija strateški važnog prostora Kosmeta i cele Savezne Republike Jugoslavije i njihovo pretvaranje u besplatnu vojnu NATO bazu na Balkanu, koja omogućava apsolutnu kontrolu izuzetno važnog koridora Budimpešta-Beograd-Solun, destabilizacija Balkana i zaustavljanje projekta dalje ekonomske integracije Evrope, demonstracija sile, ponižavanje i približavanje granicama Rusije, uz istovremeno ignorisanje njenih interesa i potiskivanje sa prostora Balkana. Eksperimentisanje novim vrstama oružja i nalaženje novih lokacija za odlaganje nuklearnog i hemijskog otpada na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije. Demonstracija jedinstva Severnoatlantskog pakta.